Poštovani klijenti, dobrodošli na web sajt Crnogorske komercijalne banke. Dobrodošli u vašu banku. Nakon prijema samo jedne plate ili penzije putem CKB transakcionog računa otvarate sebi velike mogućnosti. A jedna od njih je svakako i rešavanje vašeg stambenog pitanja. CKB, stambeni kredit namijenjen za kupovinu već gotovog stana ili stana u izgradnji, a zahvaljujući saradnji CKB sa vodećim građevinskim kompanijama u Crnoj Gori. CKB stambeni kredit bit će vam odobren uz fiksnu kamatnu stopu tokom cijelog perioda otplate kredita kao i jednakim mjesečnim anuitetima. Ako već posjedujete nekretninu, a imate potrebu za dodatnim novčanim sredstvima ili dužim periodom otplate, preporučujem vam CKB hipotekarni cash kredit. Posjetite najbližu poslovnicu CKB, a moje kolege i ja smo tu da vam damo savjete, pomognemo oko prikupljanja dokumentacije i što brže realizacije stambenog kredita. Sve informacije o CKB stambenom kreditu, kao i ostalim kreditnim proizvodima koje nudi naša banka, listi uslova, periodima otplate ili mjesečnim ratama možete pronaći na našem web sajtu. Kontaktirajte nas putem call centra, mail adresa, društvenih mreža ili posjetite najbližu poslovnicu CKB. Pravo je vrijeme da riješite vaše stambeno pitanje. Aplicirajte za CKB stambeni kredit. Dobrodošli u CKB, dobrodošli u vašu banku.